Požari više ne biraju godišnje doba, iako je zimski period sve veći broj požara na prostoru istočne Hercegovine. Uzroci su isti kao i u ljetnom periodu, a to je ljudski faktor. Ljudski faktor je taj koji je najviše doprinosi paljenju i svim ovim požarima koji nam se dešavaju u decembru i januaru mjesec, kojih je bilo dosta. Suvo vrijeme svakako da doprinosi da u zimskom periodu imamo te požare. Nedavno su bili požari većih razmjera na području Nevesinja iznad sela Zavido, zatim na prostoru Bilječke opštine u reonu sela Plana. Bili su požari većih razmjera, ali je primijećeno da ih niko ne gasi. Isti su scenariji, a iste su i obaveze gasilaca koji rade tokom ljeta. Mi ne smijemo ignorisati te zimske požare, ali u svakom slučaju trudimo se da i apelujemo isto tako u zimi da se ne pale vatre. U Centru za gazdovanje kršom ističu da je nedavno požarena površina od nekih 130 hektara u reonu planine Viduše. Veliki broj požara su ugasili trebinski vatrogasci. Svi su jedinstveni. Uzrok požara je ljudski faktor. Glavni uzrok požara u ovome periodu je ljudski faktor. To prije svega neodgovorni pojedinci. Da li su to domaćini koji čiste svoja imanja pa im se taj požar otme, ili su to neki ljudi koji budu u prirodi i u šumi pa ne ostave za sebe stanje kako treba da bude, ili je nešto drugo, nismo sigurni. Razlog još može da bude vrlo sušan januar. Jedan od požara je bio gore u selu, blizu sela Viduše, Vlaške, prema planini Viduši, ali eto, uskoro je poslije toga došla malo i kiše i tako da je vrlo brzo i lokalizovana i na našoj teritoriji. Prošla ljetna požarna sezona pričinila je značajne materijalne štete na području 4 opštine koje pokriva Centar za gazdovanje kršom: Ljubinje, Berkovići, Bileća i Trebinje. Imali smo ukupno 43 požara, oko 3800 hektara je izgorilo, što niskim, što visokim požarom. Otprilike štete, bar materijalne, su procjene otprilike oko nekih 420.000 maraka. Ekološke štete, da ponovim, su nemjerljive i ne postoji način na koji bi mi mogli njih da utvrdimo. Planovi za pošumljavanje krševitog prostora Hercegovine postoje, ali uvijek se postavlja pitanje da li će biti dovoljno finansijskih sredstava da se barem u nekoj mjeri nadoknadi pričinjena šteta, bez obzira o kojoj se požarnoj sezoni radi.